الصلاة استفاري كوي كفاري نماز الأول الكلام العمد يتكلم متعمدا prva stvar je da izgovara govor koji je nije odgovora namaza namjerno. Alimen tahrim al-kalam fi as-salah. Da je svjestan i zna da je nama da je govor u namazu zabranjen. Zakiran la nasiyan. Da je svjestan toga i da nije u zaborav. Idha takallam nasiyan aw jahilan as-salah sahiha. Ako to uradi da nije mu poznat propis ili zaborava nego namaz ispravan. Al-thani min mubtalat as-salah al-haraka al-kathira, tahrak fi as-salah haraka kathira. I drugi od stvari koje kvare namaz je da se pokreće u namazu pokretima koji nisu od namaza kojih je puno. Mutawalija, mutatabi'a. Koji su jedan iza drugog i uzastopni. Li gajr hađa. Bez ikakve potrebe. Urfan, tanzur alej te dhunnu gajr musallim i kathrat ma etiharra. Kako se određuju koliko je to puno pokreta, ako vidiš čovjeka kako se kreće taj veliki broj pokreta, iz običaja bi pomislio da on ne kanja. Naam, al iltifat al kathir an qibla, yani hadhihi al qibla, hu yaltafit huna aw yaltafit huna. I sljedeća stvar koja je kvari namaz je da se puno okrene od kible. Naam, inkishaf al awra, wa hadha yahsul ghaliban fi man yusalli fi al bintal indama yarka'u wa yasjud. Isto tako stvari koje kvari namaz je otkrivanje avreta i to se većinom desi onome ko klanja u pantalonama kada ode na ruku ili sečtu. Naam, al-dhahik, al-akil, al-shurb. Isto tako smijanje, jedenje i pijenje. Al-akhir, intiqad at-tahara. Kejf, ja'ni jahruđ min hurih. A idha kharaj min hurih, intiqad al-wudu. La bud jahruđ, usal, jatavadza, thumma jarđu ida s-salam al-jadid. Amma jabqa, hada muharra. Isto tako, onaj ko izgubi čistoću ili abdest tokom namaza, njemu je obaveza da prekine taj namaz i da ponovi abdest i da se vrati da klanja, a ostajanje u tom namazu bez abdesta je zabranjeno. La bud nahfaz hadhihi an-nawaqid hatta la takun salatan batila wallahu a'lam. I moramo da zapamtimo koji su ove stvari koji kvare namaz i da se čuvamo, Allah najbolje zna.